Dobroveče, poštovani gledaoci, moje ime je Jelena Drača, vi pratite vesti na programu Radio Televizija Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u prethodnih nekoliko dana uhapsili su 52 osobe, koje se sumnjiče da su počinile krivična dela teške krađe, krađe i razbojništvo. U više odvojenih akcija na suzbijanju imovinskih delikata uhapšeni su sumnjičeni koji se terete da su u prethodnom periodu izvršili više od 100 teških krađa, krađa i razbojništava. Krivične prijave u redovnom postupku podnete su protiv još 21 osumnjičenog. Akcije su sprovedene na teritoriji policijskih uprava Beograd, Bor, Zaječar, Kragujevac, Kraljevo, Leskovac, Novi Sad, Pančevo, Pirot, Požarevac, Prijepolje, Prokuplje, Smederevo, Sombor i Užice. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić uputila je danas čestitku građanima Srbije i poželjala da im nova godina donese zdravlja, uspeha na ličnom planu i ispunjenje svih želja, uverena da će narodna godina Srbiji doneti prosperitet. U ime svog tima i u svoje lično ime želim da vam 2018. godina donese mnogo sreće, više lepih trenutaka i manje briga. Želim vam da svojim porodicama darujete ljubav i da sa prijateljima i najbližima provedete dragocene trenutke. Verujem da će godina pred nama doneti prosperitet Srbiji i utvrditi naš evropski put, ojačati ekonomiju i poboljšati kvalitet života svih građanki i građana, navela je Brnabić. Novi zakon o finansijskoj pomoći porodicama sa decom donosi velike promene, stupa na snagu od 1. januara, započeći da se primenjuje od 1. jula 2018. godine. Jedna od novina ovog zakona jeste ta je pravo na naknadu po rođenju deteta prošireno na preduzetnice, poljoprivrednice, ali i žene angažovane po osnovu ugovora o delu i ugovora o privremeno-povremenim poslovima. U 2018. godini predviđeno je povećanje roditeljskog dodatka za prvo dete, ali jedna od novina se odnosi na to da će naknadu primati porodilje koje su nezaposlene. Ovo nam je kazao i resorni načelnik za zdravstvo i socijalnu zaštitu u Sremskoj Mitrovici Vojislav Mirnić. Povodom predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika, Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da ne remete javni red i ne ugrožavaju svoju bezbednost drugih građana, izazivanjem i učestvovanjem u tuči, paljenjem pirotehničkih sredstava i naročito pucanjem iz vatrenog oružja. Pripadnici policije će obavljati pojačane patrolne pozorničke aktivnosti na gradskim trgovima i u blizini većine ugostiteljskih objekata gde će biti organizovana novogodišnja slavlja. Saobraćeni policijski službenici preduzimaće pojačane aktivnosti prilikom kontrole učesnika u saobraćaju. Apeluje se na vozače da poštuju sve saobraćene propise, naročito zabranu vožnje pod uticajem alkohola i zabranu vožnje neprilagođenom brzinom uslovima saobraćaja i stanju puta. Podsećamo građane da je zakonom izričito zabranjena upotreba pirotehničkih sredstava u zatvorenom prostoru na javnim mestima gde se okuplja veći broj lica, u prevoznim sredstvima u blizini zapaljivih materija. U predstojećim novogodišnjim božićnim praznicima u Domu zdravlja Jovan Jovanović Zmaj bit će organizovana dežurstva. 31. decembra u ambulantama opšte medicine u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi i Starim Banovcima organizovano je redovno nedeljno dežurstvo sa radnim vremenom pre podne od 8 časova do 12 časova. 1. i 2. januara 2018. godine u ambulantama opšte medicine u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 časova do 15 časova, a u ambulanti opšte medicine u Starim Banovcima organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 časova do 13 časova. 1. i 2. januara 2018. godine na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 9 časova do 15 časova. Apoteka Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika. Služba hemodijalize radi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote. U toku novogodišnjih praznika 1. i 2. januara su neradni dani, tako da javno komunalno preduzeće Čistoća neće odnositi smeće sa teritorije opštine Stara Pazova. Po redovnom rasporedu samo će se prazniti mali podzemni kontejneri. Sahrane se neće obavljati 1. januara i 7. januara. Lasta od 31. decembra do 2. januara 2018. godine saobraća po nedeljnom redu vožnje, dok iz železnice javljaju da se red vožnje vozova ne menja. Pošte i banke neće raditi 1. i 2. januara, prvi radni dan je sreda 3. januar. Supermarket Medius ne radi 1. januara, a 2. januara radno vreme je do 15 časova. Univer Export 31. decembra radi do 18 časova, 1. januara je neradni dan, a 2. je radno vreme do 20 časova. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Crvenu zvezdu iz Beograda sa 3-2 u setovima u revanš utakmici polufinala Kupa Srbije. I pored poraza Crvena zvezda se plasirala u finale, pošto je prvi meč u Beogradu rešila u svoju korist sa 3-0, pa Jedinstvo neće braniti trofej osvojen u kupu prošle godine.
Vreme sutra hladno, suvo i sunčano, temperatura će se kretati jutarnje od minus 3 do maksimalne dnevne 4 stepena. Sa prognozom završavam ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.